Evo, prije nego kažemo nešto više o realizovanim i planiranim aktivnostima, moramo reći nešto o trenutnom stanju, stagnira li ili se razvija privreda u našem gradu, koje oblasti se izdvaje? Pa evo, mi kao služba za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu, jedna od naših aktivnosti jeste i registracija samostalnih obrta, znači koje se odnose na fizička lica i kao u tom smislu lakše nam je pratiti nekakav trend dešavanja koji se odnosi na ovu vrstu registracije. Prema našim bazama podataka, evo u 2023. godini, ipak, iako ima i zatvaranja samostalnih obrta, ipak je trend da se povećava broj otvorenih obrta. Mi smo na kraju 2022. godine imali 3224 obrta. Evo, sa današnjim danom je to 3440 obrta, znači ipak je neki rastući trend. Ono što smo primijetili, evo, u našim statistikama jeste, na primjer, to da je možda značajno povećan broj obrta koji se odnose na smještajne kapacitete u domaćinstvima, što je naravno povezano sa razvojem turizma, da zatim iz oblasti računarskog programiranja, a da je veći broj obrta trgovinske djelatnosti zatvoren u ovoj tekućoj godini. Pokretanje biznisa inače nije jednostavno, a posebno evo za vrijeme ove globalne ekonomske nestabilnosti. Zašto je, odnosno zato i jeste važna podrška grada da kroz redovne projekte nekako pomognete svima onima koji žele nešto da pokrenu, a bilo ih je poprilično tokom godine? Zasigurno. Možda prvo evo da istaknem to da je već na početku 2023. godine da je Gradsko vijeće donijelo odluku o ukidanju takse za registraciju, što je također jedna od pozitivnih mjera, znači za podršku razvoju obrta. Svakako su te takse za registraciju i u ranijem periodu za obrtnike koji po prvi puta registruju svoj obrt, te su takse bile, znači, umanjene za 50%, a i inače su takse za registraciju obrta zaista, da kažem, među najnižim u federaciji, tako da je to također jedan od nekakvih stimulirajućih mjera. I zaista kada se posmatra na nivou federacije prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, grad Tuzla se zaista nalazi u samom vrhu po broju registrovanih obrta, pa i među prvih, evo da kažem, pet lokalnih zajednica po ukupnom broju registrovanih privrednih subjekata koji onda obuhvataju i preduzeća i samostalne obrte. Pored ove mjere, u toku godine, znači ono što je posebno značajno i ono što naravno i naši privrednici velikim dijelom i koriste, jesu redovne, znači redovni programi finansijske podrške koji se iz godine u godinu u kontinuitetu realizuju. Mi smo ove godine u 2023. godini preko pola miliona konvertibilnih maraka planirali samo za oblast poduzetništva. U tom smislu je možda trenutno je u fazi obrade zahtjeva program Siguran start. Tu su planirana sredstva, najveći iznos sredstava iz budžeta koji se plasira preko ove službe od 300.000 konvertibilnih maraka. I on ide, evo, već u kontinuitetu svake godine. Pored ovoga, 50.000 konvertibilnih maraka je program koji je također u fazi obrade zahtjeva, koji se odnosi na podršku privrednim subjektima i samostalnim djelatnostima za zapošljavanje ranjivih kategorija. Osim toga, tu su i sredstva koja su realizovana prema neprofitnim organizacijama za projekte iz oblasti poduzetništva u iznosu od 30.000 maraka. I to je nešto što se realizuje direktno iz budžeta grada Tuzle. Pored ovoga, mi smo kroz saradnju sa međunarodnim organizacijama i kroz projekte imali još dodatnu podršku finansijsku prema privrednim subjektima. Kroz projekat koji se realizuje u saradnji sa međunarodnom organizacijom rada,
Mi smo u ovoj godini također realizovali finansijsku podršku preko 70.000 konvertibilnih maraka za 12 lica koja su kroz ovaj projekat razvili svoju poslovnu ideju. Osim toga smo u saradnji sa Fondacijom Impact također u ovoj godini podržali 11 poduzetnika sa iznosom od 55.000 konvertibilnih maraka i trenutno smo evo u realizaciji novog ciklusa finansiranja sa Fondacijom Impact, tako da očekujemo do kraja godine još dodatnu finansijsku podršku u ovom dijelu. Također mogu istaći da smo započeli, da smo kroz jedan projekat sa USAID-om koji se odnosi na pod nazvom Diaspora Invest, također reformiran fond finansijske podrške. Ovaj javni poziv je objavljen u septembru i traje u kontinuitetu do naredne godine, mislim do 21. septembra 2024. godine. Kroz ovaj projekat su isto obezbijeđena sredstva za privredne subjekte koji imaju minimalno 20% učešća, vlasničkog učešća lica iz dijaspore ili imaju druge neke veze sa dijasporom koje se naravno mogu dokumentovati. Tako da je zaista evo čitav niz projekata i aktivnosti koje se u toku godine realizuju iz oblasti poduzetništva. Evo i ovih dana potpisujete konstantno ugovore. Prošle sedmice tu su bili ugovori dodjele tekućih grantova neprofitnim organizacijama. Utorak je rezervisan za nove ugovore. O čemu se radi i koliko su oni važni? Zasigurno su važni zato što se radi o projektu koji se realizuje sa Međunarodnom organizacijom rada, koji se finansira iz sredstava Evropske unije. Znači, mi smo realizovali tri ciklusa u kojem su fizička lica, znači, mogli da razviju svoju ideju, da dobiju, da naprave biznis plan, da dobiju sredstva za realizaciju, odnosno za ostvarenje te poslovne ideje i onda naravno da kroz registraciju i u prvoj godini poslovanja dobiju također dodatnu mentorsku podršku od eksperata iz oblasti poduzetništva. Imamo potpisivanje ugovora za još 4 korisnika evo, po ovom programu. A kad smo spomenuli evo i Fondaciju Impact, ovaj novi javni poziv vrijedi, odnosno traje do 5.11. ove godine. Naravno da nam je saradnja sa nevladnim sektorom, sa međunarodnim organizacijama jako bitna, zato što mi kroz te projekte imamo naravno i vlastito učešće iz budžeta, ali isto tako imamo značajno učešće od strane ovih organizacija, što svakako nama olakšava, da kažem, i daje nam mogućnost da ove finansijske podrške realizujemo i u većem nivou nego što nam to budžet dozvoljava. I nekako je to već postala ustaljena praksa i kontinuirano se i održava i objavljuju javni pozivi, tako da su i naši privrednici upoznati s tim, a kontinuitet imaju i poduzetničke zone koje su važan faktor jačanja privrede, nekako daju sigurnost privrednicima i olakšavaju im poslovanje, pa naravno izdvajamo BIT centar, RPC, Lipnica kao pozitivne primjere. Zasigurno, sve su to naši projekti i aktivnosti koje omogućavaju onima koji registruju svoju djelatnost da im se u tom nekom početnom periodu da vjetar u leđa, da im se pruži podrška kroz povoljne uslove u smislu zakupa i korištenja poslovnih prostora za startup biznise. Pored toga i naša poslovna zona Kreka Sjever daje mogućnost privrednim subjektima da pod povoljnim uslovima ostvare, da dobiju korištenje gradskog zemljišta, znači da se zasnuje pravo građenja na zemljištu, a ono što je naš interes u tom smislu jeste i ta pogodnost za privrednike, ali ono što kroz takav ugovor je bitno jeste da mi od takvih privrednika sa kojima se zasniva pravo građenja na gradskim parcelama očekujemo određen broj uposlenih radnika, tako da u tom smislu se i doprinosi povećanje zaposlenosti, znači stvaraju su bolji uslovi, bolji ambijent
za zaposlenje većeg broja radnika. Fokus, naravno, rada vaše službe i poboljšanje uslova za poslovanje i otvaranje mogućnosti za nova ulaganja. Šta mi nudimo potencijalnim investitorima i ima li ih više sada možda u odnosu na prethodne? Mi smo zaista u okviru naših kontakata otvoreni za sve moguće upite i za sve kontakte. Upravo ova saradnja, kao što sam ispomenula, sa međunarodnim organizacijama nam dodatno, da kažem, otvara vrata. I na ovaj način, baš kao što sam i rekla, evo u smislu ovog projekta Diaspora Invest, znači proširujemo naše nekako djelovanje i na jedan segment privrednika s kojima do sada nismo imali, da kažem, konkretnu saradnju, znači na privrednike koji imaju registrovanu djelatnost u smislu a da su, znači, iz dijaspore, ali naravno kroz ovaj projekat, znači, fond taj finansijske podrške je samo jedna od aktivnosti koje su vezane za čitav projekat. Ono što je isto kroz projekat jako bitno jest upravo to umrežavanje, odnosno povezivanje privrednih subjekata iz dijaspore i iz lokalne zajednice, a sve u cilju podrške upravo lokalnom razvoju. Evo, duže vrijeme suočavamo se svi sa nedostatkom radne snage i brojna zanimanja postala su, nažalost, deficitarna. Zato je značajno stipendiranje učenika, evo na tome se isto kontinuirano radi. Zasigurno, i upravo je, evo da kažem, to jedna aktuelna problematika. Mi smo kroz ovaj saradnju sa Međunarodnom organizacijom rada, osim ovog dijela finansiranja poslovnih ideja, paralelno realizovali jedan drugi dio aktivnosti koji se odnosi na stručno osposobljavanje i prekvalifikaciju deficitarnih zanimanja, pa je u okviru toga formiran lokalni ekonomski savjet koji osim grada Tuzle uključuje i biro za zapošljavanje, uključuje i privredne subjekte koji upravo iskazuju potrebu za ovim deficitarnim zanimanjima, privrednu komoru itd. Ali zaista, evo, moram reći da u tom segmentu nismo postigli tako dobre rezultate kao što smo u ostalim segmentima, zato što jednostavno se nije prijavio planirani broj tih fizičkih lica koji su iskazali zainteresovanost da se prekvalifikuju, odnosno da se stručno osposobe, iako je kroz ovaj program, znači, planirano da se svi troškovi tog usavršavanja, odnosno prekvalifikacije, da se finansiraju prema krajnjim korisnicima, pa čak i da se u saradnji sa privrednim subjektima koji su uključeni u lokalni ekonomski savjet, da se, da kažem, daju preporuke za zaposlenje. Tako da je očito to neka aktuelna problematika i rješavanje očito tog problema će zahtijevati zasigurno dodatan angažman i uključenje svih nivoa vlasti, a ne samo lokalne zajednice. Da, već osjetimo posljedice odlaska mladih, a i sada i nekih ljudi koji su srednjih godina. Upravo. Raditi više nivoje vlasti zajedno. I sa tog aspekta su i ovi neki projekti koji se upravo odnose na razvoj poslovnih ideja jako bitni, zato što daju upravo mogućnost mladim ljudima, nekome ko do sad nije se bavio niti privatno, niti je imao neko iskustvo u zaposlenju, daju mogućnost da kroz ove projekte osmisle svoju poslovnu ideju, da razviju tu poslovnu ideju, da dobiju pomoć barem u toj prvoj godini svog poslovanja, upravo sa ciljem da se povećava broj privrednih subjekata i da im se pomogne kasnije kroz ove druge programe podrške da postanu održivi, zato što se radi o malim biznisima koji su vezani ili za jedno lice ili možda za neki, da kažem, povezana lica u okviru jednog domaćinstva ili tako dalje, i očito da je u tom smislu lakše kad se ne traži zapošljavanje novih ljudi da se ta neka poslovna ideja realizuje. I evo na kraju, hoće li biti još poziva i podrške od vaše strane, ali naravno pred ovu nekom bliže, možda mjesec, dva?
Ovo je sada trenutno, znači ovo što se radi sa fondacijom Impact je, da kažem, možda i neplanirano, ovo je drugi ciklus u ovoj godini. Mi smo, s obzirom na plan budžeta, sve ovo što smo započeli završit ćemo do kraja godine i već su u stvari, su planovi se prave za budžet 2024. godine, tako da ćemo mi sa ovim aktivnostima završiti ovu godinu, osim ako se ne desi neki vanredan, da kažem, opet poslovna neka saradnja i neki novi projekat, a onda se kroz plan budžeta za 2024. godinu ponovo planiraju, da kažem, i ove redovne aktivnosti ili eventualno ako se u toku godine pojavi neka nova saradnja ili neke nove mogućnosti, onda će se dodatno planirati na isti način. Sreće i uspjeha u radu vam želimo i hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno.